U sklopu manifestacije Dani grada Tešnja 2023. ovaj vikend je u organizaciji omladinskog pogona nogometnog kluba Tošk u dvorani sportsko-rekreativnog centra održan drugi po redu kup grada Tešnja. Na turniru u malom fudbalu u kategoriji predpionira i pionira, osim ekipa sa područja općine Tešanj, učestvovala su i djeca iz Sarajeva, Zenice, Dervente, Doboja, Maglaja i drugih gradova Bosne i Hercegovine. Ove godine smo ponosni što smo prikupili ekipe od prošle godine, pobjednike. Danas u subotu, znači, takmiče se ekipe predpionira, 12 ekipa, a sutra u nedjelju se takmiče ekipe pionira, stari uzrast, onaj, i sutra nam je 20 ekipa. Sutra očekujemo vrlo komplikovanije, ljepše utakmice sa više djecaka, više posjetitelja na tribinama i tako. Turnir za mališane imao je podršku od strane općine i nekoliko prijatelja turnira. Podrška za ovaj turnir također nije izostala. Najveći, odnosno glavni sponzor je naša općina Tešanj sa općinskim načelnikom i naš tradicionalni standardni sponzor je Da smo bile Tešanj. Na kupu grada Tešnja učestvovala je ekipa iz Novog Šehera, koja je imala odličnu podršku u dvorani. 12-godišnji Hasan Jašić igra na poziciji napadača, jedan je od dječaka koji će uz ozbiljan rad, jer je talenat neupitan, napraviti sjajnu karijeru. Veoma kvalitetan, dobar turnir. Mene je samo bitno što ima dobri, moraš upoznat razne prijatelje i drugare. Veoma je dobar turnir u Labu. Stoper Bakir Muharembegović je 11-godišnjak iz nogometnog kluba Tošk. U tešanskom taboru ističu da imaju pravog dragulja u odbrani. Vrijeme je njegov saveznik, a ono će pokazati gdje i u kojem smjeru će ovaj mladi Tešnjak graditi. Nadamo se uspješnu karijeru. Uz respekt prema drugim ekipama, ubijeđen je da će njegov tim na kraju triumfovati i okititi se zlatnom medaljom na kupu grada Tešnja. Vama mi se sviđa, jako kvalitetan turnir. I volio bi više ovakvih turnira. Dobra konkurencija, ovo bit ćemo prvi. Dok je seniorska ekipa najstarijeg tešanskog fudbalskog kluba odigrala polusezonu za Zaborav, mlađe selekcije su postigle zadovoljavajuće rezultate. Što se tiče omladinskog pogona, ova polusezona nije bila loša po svim selekcijama, pogotovo evo da naglasim selekciju naših kadeta koja je na polusezonu osvojila drugo mjesto, juniori su osvojili peto mjesto, predpioniri su četvrto mjesto, pioniri sedmo mjesto. Nastavljamo mi dalje rad, u zimskom periodu nema pauze, priprema za narednu polusezonu. Kup grada Tešnja u organizaciji omladinskog pogona nogometnog kluba Tošk za predpionire i pionire je jedan od 5 sportskih sadržaja ovogodišnje manifestacije Dani grada Tešnja. Naredni sportski događaj je turnir u streljaštvu 10. decembra, zatim slijedi turnir u košarci za djevojke 16. decembra, te 9. po redu turnir mjesnih zajednica, čiji je početak planiran 26. ovog mjeseca. Posljednji sportski sadržaj je izbor najboljih sportista općine Tešanj, koji će se održati u četvrtak 28. decembra u velikoj sali Centra za kulturu i obrazovanje Tešanj.